Zemunu. Danas u vezi sa zdravljem i tribina u 1 sat u Centru za kulturnu dekontaminaciju u opštini Savski Venac, zapravo u centru, a u organizaciji opštine Savski Venac i specijalne bolnice za bolesti i zavisnosti u zajedničkoj borbi protiv narkomanije. Ovaj događaj organizuju za učenike starijih razreda osnovne škole Radojka Lakić. Od marta do danas 500 vršnjaka iz svih osnovnih škola sa Savskog Venca pohađalo je predavanja u vezi sa borbom protiv narkomanije. A u domu